Ministarka ekologije, prostornog planiranja i urbanizma Ana Novaković-Đurović je zajedno sa predsjednikom opštine Budva Milom Božovićem, potpredsjednicima opština Kotor i Tivat i predstavnicima regionalnog vodovoda Crnogorsko primorje danas obišla započete radove na realizaciji druge faze izgradnje regionalnog vodovodnog sistema. Nakon rekordne isporuke vode u 2015. godini nametnula se potreba za iniciranjem izgradnje novog cjevovoda kojim će se duplo podići kapacitet sistema. Predsjednik opštine Budva Milo Božović kazao je da će ovo biti konačno rješenje za Donji Grbalj kako bi ljudi sa tog područja konačno dobili vodu. Ovo je sad nastavak toga projekta koji treba čitavo Primorje da opskrbi sa vodom. Jako je značajno da u ovom trenutku se to radi, pošto očekujemo i nastavak radova na proširenju magistrale između Tivta i Budve. Ovo je preduslov da se te cijevi nastave da se polažu do samoga Tivta. Izgradnja cjevovoda je podijeljena na dvije aktivnosti. Izgradnja 2,2 km cjevovoda na dionici Prijevor-Lastva-Grbaljska koji se realizuje zasebno, dok će se ostatak cjevovoda graditi uporedo sa rekonstrukcijom magistralne saobraćajnice na istom potezu. Kao što vidite danas, otpočinju radovi upravo za izgradnju druge faze koja će podrazumijevati izgradnju posebnog cjevovoda i koja će poboljšati kapacitete regionalnog vodovoda. Sve ovo radimo kako bismo omogućili da i u vrijeme turističke sezone, a i u redovnom snabdijevanju Crnogorsko primorje, odnosno građani i građanke ne trpe. Predsjednik odbora direktora regionalnog vodovoda Crnogorsko primorje Zoran Lakušić zahvalio se ministarki ekologije na kontinuiranoj saradnji. Ovaj projekat o kojem je danas riječ i o kojem govorimo jeste uspostavljen u saradnji sa vladom Crne Gore koja nam dala državne garancije, a također i sa Europskom bankom za obnovu i razvoj koje finansira kreditno regionalni vodovod. I ono što moram istaći, a to je da je ovaj projekat finansira se isključivo iz sredstava regionalnog vodovoda. Vrijednost ove investicije je 1.642.000 evra, a završetak radova očekuje se 15. maja ove godine.